Centralni događaj obilježavanja 73. godišnjice oslobođenja Beograda u Drugom svjetskom ratu je prikaz Sloboda 2017, na kome su građani mogli da vide više od 2000 pripadnika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, 130 različitih vozila, aviona i helikoptera. Svečanost je počela intoniranjem himne, a zatim je predsjedniku koji je izvršio smotru garde Vojske Srbije predat raport. Vučić je poručio da niko neće moći nekažnjeno da napadne Srbiju. Neće moći da napadne Srbiju nekažnjeno. Branit ćemo svoju otadžbinu i branit ćemo život svakog čovjeka u našoj Srbiji. Neprocenjiv nam je taj naš život, život svakog čovjeka u Srbiji, i zato ćemo nastaviti da u njega ulažemo. I još puteva ćemo da izgradimo, još fabrika da otvorimo, još radnih mesta da stvorimo i da napravimo onaj višak koji će nam omogućiti da taj život još bolje zaštitimo. Predsjednik Vučić i ruski ministar odbrane Sergej Šojgu simbolično su na Batajničkom aerodromu obavili primopredaju MIG-ova koje je Srbija nabavila od Rusije. Vučić je još jednom zahvalio predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu i ministru Šojgu na poklonu i podršci. Ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin rekao je u razgovoru sa ruskim ministrom odbrane da Srbija mora da bude vojnički jaka da bi mogla da zadrži vojnu neutralnost i da joj je zato neizmjerno važna pomoć Rusije. Šojgu je zahvalio Srbiji za poziv da zajedno provedu današnji praznik i podsjetio da su prije 73 godine Srbi i Rusi rame uz rame oslobodili Beograd. Srbiji, Beogradu, svakom drugom gradu u našoj zemlji potrebna je stabilnost, razvoj i rast. I mi vrlo dobro znamo da je mir osnovni uslov za sve to. I sve ćemo uraditi da on bude, bar na ovim prostorima, ako ne večan, ono bar dovoljno dugotrajan, da nam se rode i umru generacije koje nikakav rat neće pamtiti. Generacije koje će misliti dobro o sebi i koje ništa loše neće misliti o drugima. Prikazu Sloboda prisustvovao je i predsjednik Srpske Milorad Dodik. Na vježbi su predstavljeni najbolje oprema i operativne sposobnosti Vojske Srbije. Vojska Srbije predstavila je i projekat 1500, elitnu jedinicu sastavljenu od najboljih vojnika naoružanih najmodernijim oružjem.